Nakon sastanka senatora u Senatu univerziteta, a u vezi magistarskog rada doktorice Izetbegović, možemo ponoviti najavu iz prošlog CD-a i malo sami sebe analizirati o našoj tačnoj prognozi, da li je tačna ili nije. A to ćemo uskoro uživo. Zašto je rektor tražio ovaj sastanak kada je jasno bilo nekima, a nekima pretpostavka, da u Senatu doktorica ima većinu, ali ima i drugih kombinacija. To jest, ima malo onih koji su spremni da budu sudije. To jest mnogo onih koji misle ili znaju šta Senat uopšte može, šta mu je funkcija. Tako je bilo. Kako god su glasali, senatora su izglasali, pa možemo tako reći, samo produžetak roka, nastavak drame. No, glavno je ovo. I Senat i odbrana, tim doktorice Izetbegović, se slažu, nesvjesno možda, u jednom. Nešto u njenoj dokumentaciji iz Zagreba fali, nedostaje. Senat kaže, pronađete to u roku od mjesec, a odbrana doktorice kaže, neko je nešto od dokumentacije otuđio, uzeo. Dakle, slažu se obje strane. Nema dokumentacije. Da li će Univerzitet u Sarajevu oduzeti diplomu sebi Izetbegović? Pitanje koje se danima postavljalo, ali i pitanje validnosti diplome koje se već više od godinu ne rješava. Kantonalno tužilaštvo još uvijek vodi istragu, a na vanrednoj sjednici Senata raspravljalo se o diplomi Sebije Izetbegović i Elmedina Konakovića. Iako je članica Senata kao generalna direktorica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, Izetbegović se nikada nije pojavila na sjednicama, a i ovog puta je, kada je bilo govora o njenoj diplomi, poslala zamjenu, desnu ruku Endru Suljić. Doktorica Suljić nije došla praznih ruku, sa sobom je ponijela gomilu dokumenata, a da li se među njima pojavila i tajanstvena diploma? Nakon dvosatne rasprave odluke nije bilo, ali ni Sebijine diplome. Ima rok 30 dana da je pronađe. Vaš stav u vezi današnje sjednice? Šta ste iznijeli? Da vam kažem, postojali su stavovi koje je donio Senat, pa ćete o tom vjerovatno dobiti. A kakav je vaš stav bio? Moj stav je apsolutno da je izbor legalan u svim segmentima. Postoji dokumentacija koja je danas dostavljena svim senatorima, rektoru koja o tome svjedoči. Izraelski fakultet bio predmetom brojnih inspekcijskih nadzora vezano za provjernu sticanja naučnog stepena magistra medicinskih nauka i na osnovu nalaza kantonalne inspekcije za upravne poslove zaista nije bilo donešena nikakva upravna mjera, niti je naloženo medicinskom fakultetu, odnosno Univerzitetu u Sarajevu, da poduzme određene pravne mjere. Jeste li Senatu dostavili svu potrebnu, odnosno traženu dokumentaciju o diplomi Izetbegović? U prethodnom vremenu je medicinski fakultet dostavljao svu dokumentaciju rektoru, na njegov zahtjev rektora. Ukoliko bude se tražilo oduzimanje, hoćete li, kako ćete se izjasniti? Ja to ne mogu zaista spekulirati, tako nešto ne mogu komentirati, zaista. Jer zaista nema, u ovom trenutku niko nema. Na osnovu dosadašnjih saznanja? To se ne može zaključiti. Jednostavno, nema dokumentacije. Ali nemate nikakav ni dokaz o validnosti diplome, je li tako? Da, znate kako pravilo je presumpcija i nevinosti, znači ako neko tvrdi da nema, trebalo bi sad to dokazati. Trebala bi pokazati diplomu, je li tako? Otvoren, recimo, neki od tih dokumenata u procesu stjecanja diplome, to u ovom trenutku nema. Saglasan sam sa prijedlogom. Sa kojim prijedlogom? Sa prijedlogom ispred rektorata. Po funkciji. Rektor će dati izjave. Ali vi ste član senata. Mi smo glasali za. Kažite da ste glasali za, za šta? Pa vidjet ćete zakon. Za oduzimanje diplome ili? Ne, nemojte, to uopšte nije... A ukoliko bude govora o tome, hoćete li glasati? Hvala. Ne, mi nismo sad u toj poziciji. Mi nismo u poziciji. Ukoliko bude? Drugi organ. Ukoliko bude? To radi u drugi organ. Ne znam, detalje, nisam osoba koja se time bavila. Pravo da vam kažem, ne zanima me, znači ja sam dobio dokumentaciju sada za sjednicu Senata, a što se tiče cijelog postupka, ne znam. Senat Univerziteta je odlučio da diploma Konakovića nije sporna, a zatražio je od Medicinskog fakulteta u Sarajevu da formira ad hoc komisiju koja treba izvršiti dodatne provjere dokumentacije Izetbegović te tražiti njeno, ali i izjašnjenje drugih službenih lica posredstvom kojih su vođeni ovi postupci na Medicinskom fakultetu. Nije utvrđena nikakva nepravilnost koja se tiče diploma uvaženog gospodina Elmedina Konakovića. Danas je podijeljen članovima Senata dodatni set dokumentacije koju je pripremio Medicinski fakultet i Klinički centar uz
dopuštenje profesorice Izetbegović. Ni u jednom materijalu nismo dobili uvjerenje o položenim ispitima iz Zagreba. Nismo dobili službenu odluku sa medicinskog fakulteta da je izvršena ekvivalencija i nismo kao Univerzitet u Sarajevu dobili, dakle, to su temeljni dokumente na osnovu kojih se nastavio, na osnovu kojih je nastavljen postdiplomski studij. I Univerzitet je želio da medicina učini dodatne napore i potraži tu dokumentaciju. Sve javne isprave koje Univerzitet izdaje mogu se oduzeti prema novom zakonu, ali zato kao univerzitet još uvijek nismo pripravni, jer nemamo podzakonski akt kojim je to preciznije uređeno kako se to radi. Iako su utvrdili da je određena dokumentacija Izetbegović pokradena, vidjet ćemo hoće li i kako će je pronaći u narednih mjesec. Ukoliko Medicinski fakultet ne dostavi traženu dokumentaciju i ne dokaže da je njeno akademsko zvanje zakonito stečeno, upitno je hoće li i može li joj Senat Univerziteta oduzeti diplomu. Rektor Sarajevskog univerziteta, profesor dr. Rifat Škrijelj, u život, to je prvi TV intervju nakon ove, pa recimo, dramatične sjednice Senata. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledalcima. To sam pitanje postavio u prošle sjednice, evo i večeras su najavi, ponavljam i to. Zašto ste išli na Senat sa ovom tačkom dnevnog reda kada se moglo pretpostaviti svašta nešto? Naprimjer, da se, čujemo iz odgovora, senatorima baš nešto nije glasilo, nije se odlučivalo, da baš i ne znaju da li trebaju ili ne trebaju. Zašto ste išli prema senatu kada ste mogli pretpostaviti da će možda ovako biti završeno glasanje, da će se samo rok produžiti, da možda ona ima većinu, da možda ima manjinu koja neće da odlučuje, milion pretpostavki. Ali jedno pitanje, zašto ste išli na senat? Tačka dnevnog reda je bila revizija diploma na Univerzitetu u Sarajevu od 2016. do 2022. godine, a u okviru te tačke nezaobilazno pitanje je bilo pitanje diplome profesorice Izetbegović. Univerzitet u Sarajevu je od 2016. od kada sam ja rektor do sada prekontrolisao preko 22.470 diploma izdatih od strane Univerziteta u Sarajevu, znači preko 22.470. Nijedna diploma nije otkrivena da je stečena suprotno zakonu od 2016. do 2022. one koje su kontrolisane. Neke su možda i prije stečene, ali su u tom periodu kontrolirane ili kontrolisane po zahtjevu određenih institucija u Bosni i Hercegovini ili preduzeća za njihove uposlenike ili one koje su... Sumnjali nešto. Jeste. Ali smo otkrili tim revizijama 35 diploma koje su bile falsifikati, koje su fizička lica izvan univerziteta falsificirali. Neko tamo vani. To tako je, i te su procesuirane. Otkrivene su i dvije diplome koje su stečene u inostranstvu, ali su bile nezakonito stečene i one su procesuirane. Sudbinu ovih 35 i ove dvije od kojih se univerzitet ograđuje jer nemaju veze s univerzitetom, ne možemo znati danas. Međutim, kad smo tu tačku dnevnog reda planirali za sjednicu Senata, paralelno s tim imali smo zahtjeve nekih dekana organizacionih jedinica da se održi sjednica Senata vanredna i da se raspravlja o reviziji diploma i o diplomima, jer su neki dekani iz medicinske grupacije to tražili od univerziteta i mene kao rektora. I da nisu tražili, ja sam kao rektor univerziteta bio dužan ovo pitanje jednom staviti na Senat, s obzirom da su se dogodile u protekloj godini nekoliko čudnih stvari se je događalo po pitanju ovih diploma. Prvo je, kad je u pitanju diploma profesorice Izetbegović, ta procedura provedena od strane kantonalne uprave za inspekcijske poslove. Univerzitetu nije dostavljen na vrijeme zapisnika, kasnije nam je dostavljena informacija od kantonalne uprave za inspekcijske poslove i to je nova stvar koja je meni kao rektor univerziteta i univerzitetu na neki način stavljeno do znanja i lopta vraćena u naše igralište. Od inspekcije. Jeste, oni su ukazali na eventualno postupanje kad su nam to dostavili, ali je ta informacija proslijeđena i kantonalnom tužilaštvu. I kad smo dobili tu informaciju, kad su je pravna služba i ja kao rektor pročitali, vidjeli smo iz te informacije da na nekoliko mjesta je boldirano da je to tako, ali je nadležan univerzitet, nadležna visokoškolska ustanova. To je tako, ali je nadležna visokoškolska ustanova. To smo doživjeli kao da se jednim dijelom
nadležni inspektor kantonalne uprave za inspekcijske poslove koji je radio tu kontrolu ili su radili, ako je bilo dvoje inspektora, na neki način ogradili, a univerzitet isturili kao odgovornu stranu. S druge strane, univerzitet je dužan da poštuje dokument koji se zove plan integriteta ili akcioni plan integriteta Univerziteta u Sarajevu, koji je nama odobren od Ureda za suzbijanje korupcije u kantonu Sarajevo. Njegov rok na koji nam je odobren je istekao, ali smo ga dužni poštovati dok ne donesemo drugi, jer je on kontinuirana obaveza Univerziteta u Sarajevu. Prema tom planu integriteta, svaku sumnjivu diplomu, a ova je diploma stavljena pod sumnju, univerzitet mora biti spreman da sa aspekta disciplinske i etičke i akademske odgovornosti analizira i provjeri. Nismo ulazili u ono što se zove krivična i prekršajna odgovornost, jer za to nismo nadležni, to je nadležnost tužilaštva i sudova. To je ključno za da pitanje. Šta je nadležnost Senata uopšte? Šta da je Senat juče istim brojem glasova mogao da odluči šta? Da li Senat može da je uzme akademsko zvanje, uzme diplomu, proglasi je neprofesoricom, ukine sva zvanja? Šta je nadležnost Senata? Senat prema novom zakonu o visokom obrazovanju, koji je ove godine sada donesen i stupio na snagu, mislim da je član 77, ima pravo da poništi svaku javnu ispravu koju univerzitet izdaje ukoliko se ispostavi da je stečena nezakonito. Kad stavite, ko utvrđuje da je taj dokument stečen nezakonito? Postoje dva načina na koji se tome može pristupiti. Jedan je ako je u pitanju počinjeno djelo koje u sebi ima elemente krivične i prekršajne odgovornosti, Senat za to nije nadležan. Ali kad je u pitanju akademska procedura sticanja diplome, sličan je put oduzimanja kao i sticanja. A to znači, univerzitet izdaje diplomu na temelju određenih dokumenata koji se nalaze u dosijevu svakog kandidata i kandidatkinje. I tu diplomu potpisuje dekan i rektor univerziteta. Senat ima pravo, da prevedemo laički, decidno piše da oduzme. Tako je. Senat može da oduzme. Senat može da oduzme, ali mora imati dokaze, a dokazi se mogu naći u dokumentaciji na fakultetu ili univerzitetu ukoliko je nešto sumnjivo. Ok, znači Senat može da oduzme, a da to prevedemo, znači neko treba sa univerziteta, iz institucije, da provede ili nešto kao istragu. Proceduru kompletnu, i to je problem. Ko to radi? Sad ću vam reći. Tu je problem koji sam juče rekao nakon završene sjednice Senata. To moraju raditi organi i tijela univerziteta u skladu sa akademskim procedurama sticanja. Pod jedan, ako je u pitanju etička povreda, etičkog kodeksa. Govorimo o konkretnom slučaju. Ko utvrđuje to što ste kazali, ima dokumentaciju ili nema, unutra, u sistemu univerziteta? Senat je juče, zato što nemamo svoj dokument, podzakonski akt kojim je to regulisano, jer nismo imali takvih slučajeva u prošlosti, evo, rekao sam, 22.470, nijedna nije protuzakonito stečena na Univerzitetu Sarajevo. Sačekajte, vi nemate tijelo koje će izvršiti kontrolu dokumentacije, tako da kažem? Nemamo dokument po kome se to podzakonski akt propisuje kako to treba uraditi kao univerzitet, ali imamo zakon od nedavno koji je stupio u septembru na snagu, dobro, koji nas obavezuje da donesemo podzakonski akt, a to je statut, novi moramo donijeti. U novom imamo u starom statutu nepredviđenu takvu situaciju. Nismo je u starom statutu uopće obrađivali. Novi statut koji donosimo, to pitanje će biti tretirano i vjerovatno ćemo donijeti određeni pravilnik kao podzakonski akt kojim će biti to pitanje tretirano. Pa kako će Senat uopšte i u buduće odlučivati kada nemate? Imaćemo akt. Kada? Imaćemo ga relativno brzo. Šta znači na rok koji je Senat dao fakultetu, da on formira komisiju, da komisija utvrdi to? Da, ne. Mi smo kazali da Medicinski fakultet formira ad hoc komisiju koja će pregledati dokumentaciju, pribaviti izjavu od uvažene profesorice Sebije Izetbegović i tu dokumentaciju dostaviti Senatu. Je li to po novom zakonu o obrazovanju? Po novom zakonu je predviđeno da Senat, odnosno univerzitet, može oduzeti nezakonito stečen dokument. E sad, u ovom konkretnom slučaju ja niti Senat ne prejudiciramo da je ovaj kompletan slučaj o kome smo juče raspravljali, pored ostale diskusije,
nezakonit. Mi to ne možemo kazati danas. Zašto bi medicinski fakultet uopšte prihvatio odluku Senata da formira ad hoc komisiju ako te komisije nema u zakonu o visokom obrazovanju? Zato što je Senat Univerziteta u Sarajevu kao najviše akademsko tijelo donio odluku juče ubjedljivom većinom glasova sa 34 glasa od 47 koji su glasali za, zadužio vijeće organizacione jedinice medicinskog fakulteta na kome se nalazi sva dokumentacija u slučaju profesorice Sebije Izetbegović i oni su dužni i obavezni izvršiti odluku organa i tijela univerziteta. Medicinski fakultet? Da, medicinski fakultet i svaki drugi fakultet. Mi smo integrisani... A ima li, postoji li u zakonu to ili je to po statutu univerziteta da se ad hoc komisija formira da može... Senat ima pravo u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima donijeti odluku, odnosno rješenje, utvrditi zaključke i mi smo juče zaključkom obavezali vijeće medicinskog fakulteta. To je taj zaključak. I u njemu precizno piše šta trebaju da urade. Ništa od toga što je Senat juče odlučio nije suprotno zakonu, apsolutno, i Senat Univerziteta u Sarajevu naslovljen na član 77 zakona o visokom obrazovanju, da ima pravo to tražiti. I mi smo to uputili medicinskom fakultetu i čekat ćemo mjesec dana da medicinski fakultet uradi to i da pribave odgovor, izjašnjenje uvažene profesorice Sebije Izetbegović. Jer ni njeno pravo, Senat, niti ja kao rektor, ne želimo povrijediti pravo na odbranu i na drugačije... Ok, a šta ako medicinski fakultet kaže neću ad hoc komisiju, ne vidim to u statutu, ne vidim to u zakonu i ona kaže zašto bi ja davala izjavu, niste vi istražni organ? Ne želim sada kalkulisati šta u tom slučaju. U tom slučaju će organ koji je donio svoje zaključke, koje nije proveo ako ih ne provede medicinski fakultet, biti ponovo sazvan i možda će Senat formirati ad hoc komisiju. Znate kako? Još jednom, znači ako medicinski fakultet... Ako medicinski fakultet senat, ne bude... Onda Senat ponovo zasjeda. Senat mora zasjedati u slučaju i jednom i drugom. U roku od mjesec dana. I jednom u drugom slučaju. Nakon isteka roka od mjesec dana, Senat Univerziteta će se morati sastati, htio ili ne htio, jer smo ih zadužili, i makar oni... Ili da pregleda dokumentaciju. Tako je. Ili da utvrdi da medicinski fakultet nije formirao komisiju. Tako je. Imaćemo rezultat sa medicinskog fakulteta na kome se je sve ovo o čemu diskutiramo već dvije godine skoro događalo. Medicinski fakultet ne može bježati kao institucija od odgovornosti za vrijeme u kome se je to događalo. Hipotetički. Dobro. Može se zaista dogoditi da je profesorica Sebije Izetbegović na osnovu indeksa iz Zagreba sa sveučilišta u Zagrebu zatražila i priložila, jer tamo piše, ima neko je objavio ovih dana u medijima, njen zahtjev da je se omogući nastavak postdiplomskog studija i prilaže indeks. Bili smo u tom periodu kao država u ratu. Možda je zaista tadašnje rukovodstvo medicinskog fakulteta i nadležna tijela, vijeće postdiplomskog studija ili vijeće nastavničko, nastavno-naučno vijeće, kako se tada zvalo, donijeli odluku, imali su statut fakulteti tada svoj, imali svoje pravilnike o postdiplomskom studiju, možda su zaista odlučili da joj samo na osnovu indeksa omoguće da nastavi i možda je uopšte nisu obavezali da ona treba donijeti uvjerenje o položenim ispitima. Znači, hipotetički gledano, to je sasvim moguće da se moglo dogoditi. Kao zbog ratne okolnosti, ali objašnjavate i na riječ. Ne, znate, kad neko priloži kopiju indeksa i napravi zahtjev i potpiše ga i kaže prilažem kopiju indeksa i tražim da nastavim postdiplomski studij, tada su napisali. Danas to ne bi bilo moguće, ali u ratu takvih slučajeva je vjerovatno bilo na univerzitetima u Bosni i Hercegovini pa i na Univerzitetu Sarajevo. Međutim, kad je to donio neki organ na medicini, ako je donio takvu odluku, ta odluka bi morala da bude sa potpisom, pečatom i protokolisana na medicinskom fakultetu i da se nalazi tamo u protokolu, u toj službi koja protokoliše dokumente. Taj dokument nije dostavljen Univerzitetu u Sarajevu. Ako je profesorica Izetbegović donijela uvjerenje pored indeksa o položenim ispitima,
ni taj dokument nije dostavljen Univerzitetu Sarajeva. Univerzitetu u Sarajevu nije dostavljen dokument koji se zove uvjerenje o položenim ispitima na Univerzitetu u Sarajevu. Jer kad se student prepisuje sa jednog univerziteta na drugi, a ovdje je bilo iz jedne države u drugu, onda mora biti relevantna dokumentacija sačuvana u personalnom dosjeu tog kandidata, u ovom slučaju kandidatkinje. Sačekajte, smatrate da je upitno je u tom pismu, mi smo ga, mislim, prvi objavili, to je molbi njenoj, ona kaže, položila sam 10 ispita. Tako je. Evo je indeks, kopija indeksa. Tako je. Molim vas još 4. I to je upitno. A vi sad da kažete da su i ova 4 koja je položila u Sarajevu upitna? Ja ne kažem da su upitna, nego nismo dobili ni dokument to. U kome piše, jer pazite, te ispite, ta 4 ispita za koje je uvažena profesorica tražila da polaže u Sarajevu, mi nismo dobili uvjerenje o položenim ispitima ni sa Univerziteta u Sarajevu, koje bi trebalo da sadrži i ta 4 i ovih 10 iz Zagreba koji su položeni. To su ozbiljna pitanja. I ta pitanja je obrađivao medicinski fakultet. Svaki student koji završi prvi, drugi, treći ciklu studija, upisan u matičnu knjigu, nakon toga ima unesene rezultate ispita u matičnoj knjizi. Pojedinačno nazive ispita i ocjene u matičnoj knjizi. Iz te matične knjige nikakav problem nije da se napravi uvjerenje o položenim ispitima za uvaženu profesoricu Izetbegović i da joj se izda na medicinskom fakultetu. Indeks nije javna isprava. U Hrvatskoj u Zagrebu ima zakon koji odnedavno indeks nije javna isprava. Indeks je privatna isprava studenta. To je studentska legitimacija. Javna isprava je uvjerenje o položenim ispitima kojom student dokazuje od strane fakulteta, potvrđuje da je položio ispite uz diplomu i diploma. Pošto profesorica Izetbegović nije diplomirala, odnosno magistrirala u Zagrebu, njoj je diplomu magistra izdao Medicinski fakultet u Sarajevu. Dakle, ono što je činjenično stanje, Senat je tražio da se dostavi univerzitetu. Još jedno mi nije jasno. Osim donekle da vi u stvari stavljanjem na dnevni red, ispunjavate svoju zakonsku obavezu, dnevni red Senata, i jasno mi je da ste time i započeli proceduru koja će trajati, čini mi se. Trajati. Naravno. A je stečen dojam, mi smo se ogradili prošle sedmice u najavi, gdje smo malo razmišljati čovjek od malo čitati šta je Senat. Koja razlika je Senat, šalim se. Ali stekao se dojam da će Senat njoj oduzeti diplomu ili da će joj potvrditi diplomu. Da je nekako kao prijeki sud, vrhovni organ koji to presuđuje. Da. Ali razlika između Senada i Senata, je u tome što je Senad slobodno lice koje ima svoj medij i može da postupa slobodno, nema nekih ograničenja koje ja imam, jer sloboda medija je jedna od zagarantovanih sloboda za novinare i tako dalje. A ja kao rektor univerziteta i Senat univerziteta, kao tijelo koje je meni nadređeno, koje me biralo, ja ne smijem niti Senat postupati, a ne poštivati, pod jedan, zakon o visokom obrazovanju, statut univerziteta i sve druge podzakonske akte i sve druge zakone u Bosni i Hercegovini, jer mi smo javni univerzitet i mi podliježemo... Ja to razumijem, mislim da to gledalci razumiju. Me zanima vaš motiv. Jer šta je rezultat? Mi smo to i kazali, neće odlučiti. Samo da je produžio rok još za najmanje mjesec dana. Ne, mi smo produžili rok. Taj rok će poslužiti medicinskom fakultetu. I univerzitetu u Sarajevu kao instituciji. Da iz arhiva medicinskog fakulteta i eventualno univerzitetu u Sarajevu se dodatnim pregledom otklone sve nedoumice po pitanju dokumentacije kojom je završila postdiplomski studij profesorica Sebija Izetbegović. To daje pravo i mogućnost. I profesorici Izetbegović, ja recimo da sam na njenom mjestu, kojim slučajem, ja bih uzeo taj indeks iz Zagreba,
otputovao u Zagreb, ako nemam kući to uvjerenje, hipotetički možda ima i u kući profesorica to uvjerenje, ali ga nije htjela predati iz nekog razloga. Hipotetički, teorijski. Ali ja bih s tim indeksom koji u sebi sadrži potpise profesora, Medicinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu ima potpise tih profesora i vrlo jednostavnim pregledom, ako je neki sumnjiv grafologa, može se utvrditi je li to potpis. A oni su odgovorili da oni u dosijevu nemaju prijave, nemaju ništa u dosijevu i ne mogu potvrditi ni vjerodostojnost indeksa, niti ocjena. I oko toga se previše priča i piše umjesto da se ode u Zagreb sa indeksom i kaže ovo je moj indeks, ja sam ovo, izvolite mi izdati uvjerenje, evo vam zvaničan zahtjev. Kada bi se zvaničnim zahtjevom profesorica Izetbegović obratila Sveučilištu u Zagrebu da joj izdaju te dokumente, uvjerenje, oni bi, siguran sam, postupili u skladu s tim zahtjevom i njoj dali odgovor ima ili nema uvjerenje. Možete dobiti ili ne možete. A šta ako je tražila ima? A znate li da li je tražila? Ne znam. Ja znam da sam ja... To bi bio for stoljeća, da ovolika drama, ovakva drama bude i samo... E, znate... Gospođa dođe i kaže evo uvjerenje. Tako je. Jedan od razloga zašto ja kao rektor univerziteta nisam htio da postupim nakon što sam dobio iz Zagreba odgovor službeni, a tražio sam, ja sam samo za dvije osobe za 6 godina rektorskog mandata tražio uvjerenje o položenim ispitima iz Zagreba. Za uvaženu profesoricu dr. Sebiju Izetbegović, Službeno kao rektor i priložio kopiju indeksa koju je Medicinski fakultet dostavio meni, koju su juče podijelili 41. Članu članici Senata. Dobro. I koja je u medijima iza toga ne s moje strane. I druga osoba za koju ste tražili dokaz. Rifat Škrijelj. Jer ja sam magistrirao u Zagrebu 1991. godine, odbranio magisterij. I zaista sam u jednom trenutku kad sam dobio takav odgovor sa Medicinskog fakulteta iz Zagreba pomislio da li se ti dokumenti od prije 30 godina čuvaju kvalitetno na Sveučilištu u Zagrebu. Test je bio, tražio sam za sebe. I ja sam dobio 30 godina poslije. Da, ja sam 91. godine magistrirao u Zagrebu. Dobro. I tražio sam za sebe. Objavili smo i posjedujem, to. I posjedujem taj. I posjedujem to. I šta ste dobili iz Zagreba? Dobio upit iz studentske službe, samo da li se sjećam kog datuma mi je bila promocija diplome. Pošto je bio rat, diplomu sam stekao prije rata, podigao iza rata. Nisam mogao ići za vrijeme rata na promociju, već sam imao uvjerenje o magistriranju za vrijeme rata. I ja sam samo njima slikao moju diplomu od magistarsku i proslijedio je u Zagreb. I oni su na njoj vidjeli i datum i sve kad sam je podigao i ja sam za 3 dana dobio u službenoj koverti. Za 3 dana? Za 3 dana iza toga kad sam poslao... Šta ste dobili? Dobio uvjerenje o položenim ispitima sa svim svojim personalnim podacima. Na šta liči to uvjerenje? Na šta liči? To je jedan list papira na kome gore ima broj protokola, datum, vrijeme sa sekundama kad mi je izdato u avgustu prošle godine, pečat dekana i potpis. Unutar stoji moji personalni podaci, ime, prezime i tako dalje, gdje sam rođen i kada. I predmet i naziv predmeta koje sam položio i ocjenu koju sam dobio. I ja sam to uvjerenje za sebe dobio uredno, bez problema. Može biti razlika da sam ja mogao dobiti, jer sam ja gore završio svoj postdiplomski studij, magistrirao sam gore i prije nego su mi izdali uvjerenje o magistriranju i prije nego su mi izdali diplomu, morali su moj dosije kompletirati gore. Da bi mi te dokumente izdali, uvjerenje i diplomu, morala je svaka prijava za moje predmete koje sam položio biti potpisana od predmetnog nastavnika i odložena u moj dosije na Zagrebačkom sveučilištu. Tek kad se kompletira dosije, odlože se sve prijave i izda, onda se može izdati uvjerenje i diploma. Tada je tek kandidat u mogućnosti da dobije svoje dokumente. U slučaju profesorice Izetbegović, ona nije mogla dobiti, ona nije odgovorna za dostavljanje prijave u studentsku službu. Prijavu u studentsku službu dostavljaju nastavnici, ne dostavlja kandidat. Iznimno nekad na fakultetima kažu profesor da studentu, odnesite ovo i predajte u studentsku službu. Događalo se to. Međutim, prijava sa ispita u koju se upisuje ocjena, kojom se student prijavljuje da polaže,
Isto ide u arhivu. Ide u arhivu, obaveza da je popuni nastavnik i da je vrati u arhivu. Ja sam nastavnik i znam kako... Da je neko prekinuo školovanje, da li nije... Tako je, moja je obaveza da za svakog studenta koji je položio kod mene ispit, dvije evidencije vodim. Prijavu uredno potpišem i vratim studentskoj službi, a kod sebe u internom protokolu profesora vodim evidenciju za to. U prijevodu vi govorite ono što se onako u narodu u raji kaže, treba mi duplikat diplome ili treba mi zvanično uvjerenje, treba mi potvrda. Tako pa je. Inače na fakultetu znate li vi da dok se nama... ne dobije diploma zvanično, dok se uvjerenje se dobije do diplome. Tako uvjerenje. Ali da bi vam se izdalo to uvjerenje, ja sam prošle godine imao prijavu za jedan fakultet u Sarajevu naš, koji je kasnio s tim uvjerenjima, zato što nekoliko nastavnika, profesora tog fakulteta, nisu na vrijeme razduživali prijave sa ispita, jer evidencija o rezultatu ispita vodi se službeno na prijavi kojom se student prijavljuje za ispit. Na toj prijavi se popunjavaju rezultati ispita za fakultet. I to je evidencija fakulteta. A u indeks se uvodi evidenciju student da ima dokaz da je položio taj ispit. Ako profesor ne vrati prijavu u studentsku službu, student može da dođe sa indeksom i da kaže ja sam ispit položio tada i tada, to što nema prijave dole, molim da se to s profesorom riješi. To je sada kvaka. Jest. Jer odbrana na neki način zastupala je doktorica Enra Suljeć, dole dokumentaciju. Jest. I zvanična izjava dekanese medicinskog fakulteta. Bila je slične su, a to je nema te dokumentacije na fakultetu, jer ju je neko sada, mora biti precizan tu, ali otprilike otuđio, sklonio, uzeo, ukrao. Hipotetički, to se je moglo dogoditi, jer je na medicinskom fakultetu za 4 godine promijenjeno 5 dekana. Za 4 godine. O kojem periodu govorite? Od 2017. do 2021. I šta se moglo desiti u tih 5 godina? Hipotetički moglo se je dogoditi, jer su to juče ustvrdili i dekanica i uvažena profesorica Suljić, da imaju službene zabilješke da su neki od rukovodioca ili dekanica ili dekana uzimali dosije profesorice Izetbegović, uzimali ga i pregledali, i da postoji službena zabilješka službenika medicinskog fakulteta da je taj dosije uzimao neko u ruke. Međutim... Znali ste ko je uzimao? Ima tamo zabilješka koje je uzimao, ali ja to nisam dobio niti vidio. Oni su to dostavili u tužilaštvu, rekli su. Aha. E sad, kad imate takvu situaciju na tom fakultetu, da su bivši dekani ili dekanice izuzimale službenu dokumentaciju, personalnu dokumentaciju nekog uposlenika ili uposlenice, nemam ja kao rektor pravo da nekog okrivim, da mu nešto nedostaje. Juče je dekanica za govornicom kazala, uvažena profesorica Amina, parafraziram, možda nisam zapamtio svaku riječ, kad sam ja došla, ja sam zatekla taj dosije u tako nesređenom stanju, pa je rekla da je u njemu bilo i tuđih dokumenata. Znate, kad vam to neko kaže na senatu. I logično je da će senat zadužiti taj fakultet da istraži i vidi. Ali ono što nije sporno, ako je sve regularno, ako je regularno, nije sporno da je profesorica Izetbegović na medicini završila fakultet, da je na medicini magistrirala, da je na medicini u Sarajevu doktorirala. O svemu tome postoje zabilješke. Mi smo na univerzitetu u Sarajevu, kad je ta afera krenula, nakon gostovanja uvaženog akademika Kurijaka u ovoj emisiji, i kad je univerzitet našao se pod jednom hipotekom da ima redovnu profesoricu Izetbegović koja nema regularno školovanje, mi smo tada po mom nalogu na univerzitetu pretražili našu arhivu da mi vidimo šta imamo na univerzitetu. I mi smo na univerzitetu našli uredan zapisnik o odbrani doktorske disertacije za koju je mentor i predsjednik komisije za odbranu bio uvaženi akademik Kurijak. Zvanično našli i ima njegov potpis i zapisnik ima. Našli smo uredne dokumente po pitanju izbora uvažene profesorice Izetbegović u zvanje docenta, vanredne profesorice, redovne profesorice i našli smo saglasnosti na nivou univerziteta
o izboru profesorice Izetbegović u zvanje asistenta. A šta niste našli? Sve te dokumente koje smo našli, mi smo uredno spakovali i uz propratni akt sam ih dostavio medicinskom fakultetu. U njihov arhiv. Da imaju u svom arhivu sa željom da ono što ima univerzitet, a kažu da je gore neko uzimao, imaju i oni. Ali mi nismo mogli naći, niti se to kod nas čuva, uvjerenja o položenim ispitima, evidencije o ispitima, to se čuva i matične knjige na fakultetima i akademijama gdje se naši studenti školuju. Govorite o Zagrebu i o Sarajevu. I u Sarajevu i u svijetu čitavom. A ne, govorite o njenom slučaju. Da. Da nema zapisnika ni iz Zagreba. Ne zapisnika, nego uvjerenja o položenim ispitima. Ali nema ni iz Sarajeva. Ne. Taj dokument mi kao univerzitet ne čuvamo, jer on ne dolazi nama. On se čuva na fakultetu. Na fakultetu imaju, profesorica Izetbegović na fakultetu ima, treba da ima, na medicinskom fakultetu, 3 dosijeja. Jedan u kome se čuvaju njeni podaci o studiranju medicine koju je završila uredno na medicinskom fakultetu i tamo ima dosije studentice tadašnje profesorice Izetbegović. I u tom dosijeu je sve što je ona imala dok je studirala medicinski fakultet. To je jedan dosije. I on je pohranjen u arhivi tamo negdje. Tamo ima drugi dosije, treba imati drugi dosije u kome se čuva sve ono što je vezano za postdiplomski studij profesorice Izetbegović. Tada je medicina, to nisam naglasio, trajala 5 godina. I da bi se neko upisao na postdiplomski studij, on ima svoj dosije. U svojoj molbi koju sam ja vidio ovih dana u medijima, profesorica Izetbegović za prelazak iz Zagreba u Sarajevu navodi i u biografiji da je ona prvo upisala postdiplomski studij u Sarajevu, pa je otišla u Zagreb, pa se onda vratila u Sarajevu da završi postdiplomski studij sa 10 položenih ispita. Taj dosije profesorice Izetbegović o postdiplomskom studiju i o magisteriju, to je drugi dosije koji se treba i mora čuvati na medicinskom fakultetu. Ima li ga? E te dosije nisu mogli tek tako dekani uzimati u svoje ruke. To su dosijeji koji se čuvaju u studentskoj službi i oni su davno arhivirani jer se je sve to dogodilo prije 30 i više godina. Zašto su dekani uzimali te dosijeje? Samo malo, da, izvinjavam se. I treći dosije je dosije radnika, odnosno profesorice Sofije Izetbegović, u kome se čuvaju podaci o njenom izboru u zvanje asistenta, docentice, asistentice, docentice, vanredne profesorice, redovne profesorice. U tom trećem dosijeu je sumarni zbir svih dokumenata, treba biti. Tamo trebaju biti dokumenti. I o završenom... Dva se drže posebno, a treći zajedno. Dva su vezana za studentsku službu i za školovanje. Dobro. A treći je za njeno napredovanje akademsko. Dobro. Za akademsko napredovanje u dosijeima moraju biti svi dokumenti... Kompletno. Kompletni, uključujući i diplomu o završenom fakultetu i magistarsku diplomu koja je bila uslov za izbor za asistenta i doktorsku diplomu koja je uslov bila za izbor u docenta i svi izvještaji o izboru u zvanje i ima i četvrti dosije koji nisam spomenuo, to je o doktorskoj disertaciji. Od prijave teme radne verzije doktorske disertacije. Put, kako je to put, kako je išao. Dobro. Sve su to posebni dosijeji. E sada, iz svih tih dokumenata, medicinski fakultet koji je stariji od univerziteta, prestižni medicinski fakultet. Ako nisu u stanju da iz svih tih dokumenata za mjesec dana kompletiraju, ali službenu dokumentaciju, ne neke rukopise rukom, ne potpisane kao što su juče podijelili Senatu, jer ti nepotpisani rukopisi koji su juče podijeljeni članicama i članovima Senata, od kojih sam se ja tada ogradio i večeras u emisiji se ograđujem, jer oni sadrže... To je kombinacija ličnih podataka profesorice Izetbegović koji su oni podijelili, dokumentacije koju su oni našli na medicini kopija i čak je tamo i dokumentacija koja se dostavljala tužilaštvu kantona Sarajevo. To sam ja juče rekao da se ograđujem od odgovornosti za distribuciju tog materijala jučerašnjeg. Ima li to materijal ište iz Zagreba? Ima indeks, kopija indeksa i ništa više. Uzmimo, kako vi kažete, hipotetički, uzmimo za pretpostavku ovako. Za mjesec dana, a to će biti vjerovatno, tu negdje,
Medicinski fakultet kaže, formirali smo ad hoc komisiju, utvrdili smo, kao što je rektor Škrijelj rekao javno, eto, emisiji CD, da imaju 3-4 arhiva, da je neko 5 dekana je za 5-6 godina tamo rovarilo, uzimalo, nešto radilo, oduzimalo tako dalje. I utvrdili smo da nemate dokumentacije. Nema dokumentacije. A već imate dokumenti iz Zagreba da tamo nema te njene dokumentacije. Sad imate dva izvora, sad novinarski zaključujem, kao šta je izvor informacije. Iz Zagreba kažu nema je u arhivu. U Sarajevu kažu nema je u arhivu. Na osnovu čega Senat donosi bilo koju odluku? Bilo kakvu odluku? E, sad ću vam reći. Juče je bila jedna ideja da se Senat tim uopšte ne bavi. Jer je to... Pa to moje prvo pitanje, zašto se bavi? To je, Senat bavi jer je to... E, tu smo sada. Jer je to na tužilaštvu. Pa to smo zato, ja to vas prvo pitam. E, ali zašto se Senat treba baviti samo svojim dijelom? Svojim dijelom. Ali okej, odgovorajte na pitanje direktno. Dakle, još jednom. Iz Zagreba došlo da ne uvjerenje, da nema uvjerenja. Sa medicinskog pretpostavka, hipotetička, papir da nema papira. I što Senat kaže? Sad ću vam reći. Iz Zagreba je došlo dvijema stazama. Dva su posebna puta bila. Dobro. Jedan je onaj kojim sam ja kao rektor zatražio da se potvrdi vjerodostojnost tog indeksa i izda uvjerenje o položenim ispitima, jer sam želio skratiti svima muke. Dobro, nemojte preoširno. Dobio, ne, neću. I ne, mi smo dobili taj odgovor. Taj odgovor za mene nije mogao biti službeni, jer u tim slučajevima iz druge države mora se mehanizmom međunarodne pravne pomoći, to je tražilo tužilaštvo i inspekcija. I oni su dobili. E, to što je došlo putem međunarodne pravne pomoći, a na zahtjev inspekcije i tužilaštva, to je dokumentacija čiji je ovog časa vlasnik tužilaštvo kantona Sarajevo, jer se je tamo... I mi na osnovu te dokumentacije ne možemo i ne smijemo postupati. Ali, proceduru koju mi vodimo, odgovor direktan glasi. Vodimo je da vidimo da li zaista postoji ta dokumentacija u akademskim arhivima Univerzitetu Sarajevo medicinskog fakulteta i ukoliko bude dostavio medicinski fakultet, ona bude nađena, mi ćemo je vjerovatno proslijediti na adresu tužilaštva i suda, ako je sve u redu, da se tamo i daćemo akt svoj da smo mi to našli, da se pridruži dokumentaciji koja tamo ima. Jer je nama stalo da sačuvamo hipoteku. Ako medicinski fakultet kaže nema, ako kaže u Sarajevu nema dokumentacije, sazvaćemo, sad ću vam reći, osim indeksa. Kopi, sazvaćemo, sazvaćemo, ima tamo u zaključku našem, ne tražimo mi samo uvjerenje iz Zagreba, mi tražimo uvjerenje iz Sarajeva i mi tražimo pravilnik u postdiplomskom studiju koji je tada bio na snazi da vidimo da li su akademske procedure oko tog magisterija provedene u skladu sa tim pravilnikom. To je naše pravo i naša obaveza. Jer ja kao rektor univerziteta i senat univerziteta ne želimo da prejudiciramo stvari. Ne želimo stvar da donosimo na brzu ruku i da pravimo mi greške. Ne želimo da opterećujemo ni medicinu, ni profesoricu Izetbegović nečim što nije tačno. Ali ne želimo ni da se stiče dojam da mi nešto skrivamo, zataškavamo i nekog štitimo. Mi želimo da transparentno kao univerzitet raščistimo ovo pitanje. Ne žurimo nigdje, znate, ali od momenta saznanja ili od momenta kada je neko bacio sumnju, ja kao rektor i senat smo dužni da postupamo. Jer, hipotetički, šta ako sutra tužilaštvo utvrdi da nešto nije bilo u redu? Bićete vi odgovorni. A, to je pitanje. Mene će pozvati, niko me do sad nije zvao iz tužilaštva, da me pitaju šta ste vi od momenta kad ste to saznali, poduzeli. Ja kao rektor univerziteta, ovo je prva sjednica koju sam ja sazvao nakon što sam dobio onu informaciju od kantonalne uprave za inspekcijske poslove i vidio sam da su je poslali i tužilaštvu. A nama poslali na eventualno postupanje. Pa vi razmislite. I ja dobio još zahtjev dvoje dekana da sazovem sjednicu da raspravljamo o revizijama diploma. I mi raspravljali o revizijama diploma i sad sam ja po toj logici zašto smo stavili trebao da kažem e ove dvije nećemo raspravljati. I mi smo juče, kad ju pitam diploma uvaženog Elmedina Konakovića, gospodina, dobro, ne, nemo, završili vrlo jednostavno. Dekan ustao i rekao, provjerili sve, održali vanrednu sjednicu vijeća i završili posao. Znači, zaključak, to će trajati na Senatu? Trajat će. Koliko će trajati? Ne znam. Podugo? Ne znam.
30 dana je da nam dostavi medicina. To je sad novi 30 dana. Pa onda će, ako ne dostave, onda stavi... Sazvaćemo senat, ali prije toga ćemo fino napraviti konsultacije, okupiti pravni tim, da predlože rektoru, kao što su mi ovaj put predložili pravnici univerziteta na čelu s generalnim sekretarom i šeficom pravne službe i ostale koje konsultuju, kako dalje da postupimo. Paralelno s tim radit ćemo na donošenju novog statuta prema novom zakonu o visokom obrazovanju. Dobro, nemojte... Ovo pitanje obraditi i donijeti... Držim vas, izvinjam se što prekidam. Okay. Držim okay. Zbog gledalaca, zbog koncentracije. Šta ako kojim čudom za mjesec dana iz Zagreba i Sarajeva nađu dokumentaciju? Ja bih bio jako sretan čovjek. Je li moguće da Zagreb nađe dokumentaciju? Ja ne isključujem ni tu mogućnost, pored svih odgovora koje smo dobili. I da Sarajevo nađe odjednom dokumentaciju? Ja ne isključujem tu mogućnost kao rektor univerziteta zato što sam se uvjerio više puta u životu da se oko nečeg dizala velika prašina, a na kraju je sve bilo mirno. Ja sam poučen iskustvima u životu i mom i drugih ljudi, oprezan do kraja. I zato će Senat sastati se nakon što vidimo šta imamo i nemamo na medicini. Ako se ispostavi da nema ništa dalje i nema ništa više, sazvat ćemo Senat, provesti pravne konsultacije i onda planirati dalje redoslijed korak. Hoćete li vi da imate potrebu da opet pitate Zagrebački univerzitet? Ne. To je pisala država. Ne. Država je pitala putem mehanizma međunarodne pravne pomoći i to je došlo u tužilaštvo. I iza toga ja to pitati neću, jer bi ja uplitao se u rad tužilaštva i inspekcije, a to mi ne pada na pamet. To je država tražila, Bosna i Hercegovina, Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine. A kada bi se dokumentacija pojavila iz Zagreba, iz Sarajeva, onda ima diplome, da je sve to urađeno. Sazvali bi Senat. Sazvali bi Senat i zaključili da je sve bilo u redu, da je u međuvremenu dostavljena dokumentacija i obavijestili javnost da je sve kompletno. Ako se ispostavi, ma kada da se završi, ma koliko dugo da traje sve ovo, da onima kojima nije jasno, dakle, nije mogla biti doktorica nauka, a da nelegalno završi magistarski, kako to je? Tako. Dakle, ako se to utvrdi, da je do doktora nauka ona došla, a da je preskočila magistarski rad, je to nešto tako, to utvrdio senat ili tužilaštvo i to. Šta se dešava s njenom akademskom karijerom? To su pitanja pravne naravi. Ko ima pravo da je oduzme akademske zvanja? Rektor? Senat? Rektor nema pravo, a senat da. Senat vrši izbor i on može oduzeti zvanje u skladu sa zakonom. Može li to da uradi prije odluke tužilaštva? Ne. U tom konkretnom slučaju ne, jer profesorica Izetbegović u svakom času može pokrenuti sudski spor. I mi smo kao univerzitet onda u sudskom sporu i pitanje možemo li postupati. Ali to su pravna pitanja i kad su u pitanju te procedure, to su pitanja za koja ja nemam odgovora kao rektor univerziteta, a za akademska da. Mi imamo pravo tamo gdje utvrdimo da nešto nije urađeno prema pravilima. Sad recimo po Bolonji imamo to mnogo sređenije. Znači, vi ne morate da čekate... Završetak istrage ili optužnicu u tužilaštvu. Sami možete da utvrdite... Etičku i disciplinsku odgovornost, da. Znači, krivičnu i prekršajnu, ne. Biću direktan. Utvrdi se, nema papira, ni Sarajeva, nema iz Zagreba. I vi kažete, nema papira. I na osnovu toga možete da oduzmete akademsko zvanje. Možemo da pokrenemo proceduru oduzimanja zvanja onog trenutka kad to bude pisalo još u našem statutu. A za ne bi trebalo neko da utvrdi kako su nestala dokumenta, ako su nestala, ako je to odbranje njenog tima i nje. Stvarno bi trebalo da tu bude neka istraga? Naravno da bi trebalo. Opet i naravno komisija. Da će univerzitet i tu činjenicu, taj faktor uzeti u obzir kad se o tom bude raspravljalo. Samo me jedno zanima. Dakle, možete sami da oduzmete akademsko zvanje bez obzira šta se dešava u tužilaštvu? Oni postupaju i istražuju krivičnu i prekršajnu odgovornost protiv NN lica, koliko ja znam. Možete da je data otkaz. A znate kako to ide? Kad utvrdite da je nešto nezakonito, to samo po sebi dovodi do otkaza. Nastavnik, odnosno profesor, ne može biti neko kome se oduzme eventualno zvanje ili mu se poništi diploma, onda se postavljaju neka druga pitanja. Imamo još jedno pitanje. To je čak predmet kalkulacije u smislu da bi se moglo kalkulisati s tim, a to je
Ako bi se utvrdilo, opet hipotetički, kako vi to kažete, da nema urednu akademsku karijeru, tu vertikalu, a ona je bila profesorica i kod nje, ko zna koliko, desetine, možda stotine studenata medicinskog fakulteta polagalo ispite, tako, ona je davala ocjene. Šta se dešava sa ocjenama tih ljudi koji su sada doktori, možda su profesori i oni, možda su docenti, možda su magistri, vrlo vjerojatno da jesu, ne specijalizirali su. Šta se dešava sa ocjenama? Pravno pitanje. Ne znam. Znate zašto? Zamislite koliko je ljudi uhapšeno sa određenih dužnosti ili sklonjeno u Bosni i u svijetu. Ja ne znam šta se dogodilo sa aktima koje su oni potpisivali. A osuđeni su za djela koja su bila vezana za službu. Ne, a zaista ne znam. Ima u nekim slučajevima nastupa zastava. Je stvarno smiješno. Pa jeste smiješno. Znam, koliko dugo ona profesorica? Profesorica Izetbegović je u zvanje redovne profesorice. Otkad je ona imala pravo da na ispitima? Od izbora u zvanje docenta, ne znam tačno znači, kada. Od docenta? Od docenta je imala pravo da drži predavanja, upisuje ocjene, potpisuje sve studije. To je barem 10 godina. Ako nije više. Više. Ona je u zvanje redovne profesorice izabrana za mandata mog prethodnika, profesora Ardispahića, u redovnog profesora. Znači ranije. Mnogo ranije. Ja sam od 2016. rektor. Ona je prije toga izabrana u redovnu profesoricu, znači 6. Uvažena profesorica je u docentskom, vanredne profesorice i redovne profesorice. Minimalno 15 godina. Minimalno. Za 15 godina? I 20. Koliko je generacija? Koliko je ocjena? Koliko je studenta? Ne znam koliko, bezbroj. Ima dosta to, mnogo. Znate zbog čega vas to pitam? Zato što postoji kalkulacija. Ništa od ovoga neće biti iz jednog prostog razloga, jer sada ako pod debelim znacima navoda ona padne, onda će naknadno pasti oni koji su položili na ispitima. To ja nisam rekao, to ste vi rekli. Ja ne znam kako bi se to završilo. Ja nisam ni na to rekao, već ljudi koji su to je položili. To je retroaktivna neka posljedica koja bi se morala, a ja zaista nisam kompetentan i ne znam ništa o tome. Sada je neko doktor nauka, pozvao ga ponovno na njen predmet. Šta je bio njen predmet, ne znam. Ginekologija, često je oblast iz koje profesorica. Hajmo iz početka ginekologiju, hajmo sve, ono mislim, čovjek, doktor. To je jako, pazite, to se postavlja pitanje. Kako može taj student biti kriv ako ja nisam imao regularne diplome, ako nisam hipotečko? Pa to je pitao. Kako može student moj biti kriv da trpi posljedice? I odgovoran. Može biti fakultet ako ja nisam bio. Ne može student, ja mislim. Ali to opet nisam siguran jer ja nisam ekspert za pravo. Prvo mi nekako da ovo završimo na ovaj način otprilike. Dakle, za sada ono što dokumentacije što vi imate, a to je ista dokumentacija koju smo mi... Mi smo nju dobili iz Zagreba vrlo ekspresno i prije rektorata. Tačno. Producenci napisali. Vi napisali, dobili... Dobili smo ja sam, puno isti odgovor. Ja sam počekao. Samo što je taj vaš sada, eto, jeli, i u tužilaštvu je međunarodni akt, povjeren i tako dalje. I sada postavlja se pitanje, znači, tu piše to. Zar je moguće da neko, da se to objasni, racije i tako dalje? Neću da pitam, ali je moguće. Na osnovu pisanog zahtjeva, da je položila 10 ispita, dajte mi priliku da položim još 4, da to tako prođe vašem sistemu. Znate, ja sam čovjek koji se u ovih 6 godina više puta našao bio u situaciji da profesorica Izetbegović nije bila korektna prema meni. Ali u ovoj konkretnoj situaciji na pamet mi ne pada da joj to bude otežavajuća okolnost. Ona, siguran sam, nije jedina koja se na osnovu indeksa prepisala s jednog fakulteta na drugi, pa i s jednog univerziteta na drugi. U periodu 92. do 95. Znate, kad su gorele zgrade po Sarajevu, nama je elektrotehnički fakultet bio u Lukavici, prije rata tek napravljena zgrada. I naravno tamo je sada sjedište univerziteta Istočno Sarajevo. I sva arhiva naših studenata prije ratna ostala je zarobljena u Lukavici. Sva. Sva evidencija o studentima elektrotehnike prije ratnim generacijama ostala u Lukavici. Dobro. Iza rata, ako je neko htio uvjerenje o položenim ispitima, morao je otići u Lukavicu, uplatiti neki iznos, minimalan ili maksimalan, i oni su našli tamo iz arhive i izdali. Jedan slučaj u mom mandatu, kolege Damira Šagolja sa Akademije scenskih umjetnosti, koji je potpuno on i kolega
Stanović, Dani Stanović su bili pod jednom pritiskom, jednim i tako dalje, nepravednim, ružnim, teškim i tako. Kolega Damir Šagolj je započeo bio elektrotehnički fakultet prije rata na Sarajevskom univerzitetu. I ispostavilo se da se je u istočnom Sarajevu mogla naći evidencija o tom slučaju. Dakle, danas kad razgovaramo o tom vremenu, vrlo često ljudi zaborave da je to bilo vrijeme u kome su ljudi imali mogućnost da odu, da se vrate i da donesu nešto. Ali, kad je završen rat, svaki odgovoran čovjek, ono što nije donio za vrijeme rata, trebao je iza rata obaviti. Otići, uzeti, izvaditi, donijeti. Danas, 30 godina iza rata, kad o tom pričamo, to već ispada problematično, jer više nije rat i davno je iza nas rat. Ali ono što vi ponavljate, još jednom govorite da je lako otići u Zagreb lično i zatražiti dokumentaciju. Tako je. I ne braniti se time da je nema u Sarajevu. A još je lakše da medicinski fakultet u Sarajevu izda uvjerenje o položenim ispitima prije odbrane magistarskog rada profesorice Izetbegović i dostavi tu evidenciju Univerzitetu u Sarajevu. I skine hipoteku s Univerziteta u Sarajevu, sa profesorice Izetbegović i sa svih nas. Jer ona jučerašnji dopis koji je dekanica nama priložila da stane u zaštitu članice akademske zajednice jest moralno korektan, ali materijalno je manjkav. Članica i član akademske zajednice se brani papirom i argumentima. To se kaže, mi ćemo taj papir obezbijediti i ja postavljam, i juče sam postavio i danas, uvjerenje o položenim ispitima prije odbrane magistarskog rada profesorice Izetbegović trebao je da završi medicinski fakultet Univerziteta u Sarajevu. To nije obaveza medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Za tu radnju nije odgovorna profesorica Izetbegović ako taj fakultet nije njoj završio dosije, odgovoran je taj fakultet. A profesorica Izetbegović može biti odgovorna ako je lično počinila neko djelo u vezi sa tim. Međutim, medicinski fakultet je bio obavezan kao institucija. Znate? Pa zašto nije tražio? Je li tražio? Ne znam. Medicinski fakultet koji je omogućio profesorici Izetbegović da magistrira, da nastavi postdiplomski studij, trebalo kao da, institucija, trebalo je da zbog morao sebe je imati sve zbog sebe kompletno. Uvaženi profesor Šimić, ginekolog, profesor ugledni, Srećko Šimić, Srećko, da, pred kojim je profesorica Izetbegović, to sam iz medija vidio, magistrirala, nisam bio, je bio jedan od ozbiljnijih profesora ginekologije na Sarajevskom univerzitetu. On je jako dobro znao procese i procedure. Dakle, ja sam u tom pogledu odgovoran čovjek pred javnošću, pred akademskom zajednicom i pred samim sobom. Dobro. Znate li, kada o tome govorite, govorite iz te fotelje rektora, ali govorite o tri strane, i o sebi, i o javnosti, o četiri, i o pravosuđu, i o medicinskom fakultetu, pa i o njoj. Maltare, pet strana objašnjavate i tu kako, vrlo ste objektivni. Može ovo, može ovo, pa da već imamo. Ali da, i takav vaš stav izaziva, ja to nešto ne pratim, ali su producenti pripremali taj dio društvenih mreža, oni uvijek to pripremaju. U smislu, to što, mada ja to čeprkam, potom je ponekad. Dobro. Dakle, znači, ali ima dosta akademskih građana, dakle, društvene mreže, a i mahala, pravo da vam kažu, traži u svemu ovome zavjeru. A to je da ja u stvari sve neki deal, neki dogovor, neki interes, neki tal u kojem neke strane mogu da profitiraju. Ili vi, ili ona, ili vi zajedno i tako dalje. Kako na to odgovarate? A to je, nije to baš pojedinačna priča, to je onako. A, mislim, to su špekulacije ljudi koji izmišljaju stvari. I žao mi je što smo mi u takvom društvu u kome se mnogo maštovito špekuliše o ozbiljnim stvarima. Konkretno, ja s profesoricom Izetbegović čak ni telefonom, a kamoli uživo, nisam razgovarao, ne mogu da se sjetim kada. Zadnji naš kontakt fizički na nekom sastanku bio je
u doba kada je ministrica bila profesorica Zineta Bogunić. Davno je to bilo. Dobro. Nikad. I dekanica tog fakulteta, smijenjena kasnije, Semra Čavaljina. Kada je izbor za rektora? 24. ako Bog da, u proljeće. To vremenje za godinu i pol, je li tako? Pa, eto, otprilike u proljeće 2024. 1. oktobra se završava moj mandat 24. ako budem zdravo i živ, a prije toga najmanje 6 mjeseci bude konkurs i vrši se izbor. A imate li pravo na treći mandat? I ne bih mogao ni izdržati, niti bih se ikad prijavio. A imate pravo? Nemam pravo. Nemate pravo? Nemam pravo i to je sreća da nema pravo. Ne zbog mene, nego zbog mnogih ljudi. Zato što oni koji to očigledno ne znaju... Dobro. Vas vezuju upravo sa izborom za rektora. To on sad nešto šteli da bi opet bio rektor i tako ne, dalje. Ne, nema se pravo biti više od 2 puta. I mislim, moj lični stav je da je 2 mandata po 4 godine previše tereta za jednog čovjeka. Da je ovaj mandat bio 2 po 3 godine, ja sam sad završio 6. godinu i sve dalje što budem radio, imam osjećaj da će mi biti teže i teže zato što to fizički i psihički crpi čovjeka. I u tom pogledu niti zakonski imam pravo, dakle ovo javno govorim, niti zakonski imam pravo, niti bih ikada bio 3 puta na istoj dužnosti. Kao čovjek ne bih htio biti, jer to je već, ono, znate, slomite se za 2 mandata, treći kvarite. Ono što vam je povjerio. Dobro za kraj. Hvala, profesor. Hvala vama i sretan rad.